Kapetanica Marvel je 21. epizoda u visokobudžetnoj Marvel Cinematic Universe seriji i ukupno predzadnja prije završnice klasične sezone od 22 epizode koja nam slijedi idućeg mjeseca. Ja to osobno tako gledam, jedna zabavno višegodišnja serija s epizodama koje su ponekad dobre, ponekad bolje, ponekad lošije, ali ukupan dojam je ono što mi je bitno. Marvel je pronašao izvrsnu formulu za svoje filmove i drže je se i neka se je drže. Čemu mijenjati ako nešto funkcionira? Malo kasnim s komentarom jer sam odlučio pričekati 2D verziju ovog filma, pa sam time u međuvremenu mogao vidjeti i čuti razne komentare i kontroverze oko filma i glumaca. No ja ih osobno ne razumijem, čemu cjepidlačiti oko običnog zabavnog superherojskog filma, a upravo to ovaj film je. U Marvel stripovima je kroz godine bilo 7 kapetana Marvela, od toga 3 ženska kapetana i 4 muška. I Marvel je mogao odabrati bilo kojeg od njih za film, ali su se odlučili za Carol Danvers. Zašto? A razlog je jednostavan, ona je zadnji i trenutni kapetan Marvel i izuzetno popularan lik u stripovima. Da je neki od prijašnjih, vjerojatno bi koristili njega. Naravno, to što je kapetanica žensko im je pomoglo i u marketingu, s obzirom da još nisu imali film u kojem je glavni lik žena, ali mislim da to uopće nije zapravo bitno. Ukratko, film prati vojnikinju Krija u ratu protiv Skralova koja završava na zemlji 1995. godine te se počinje prisjećati da je zapravo nekad živjela tamo i dolazi do spoznaja koje mijenjaju percepciju rata u kojem se bori, a pri tome otkriva nove moći i sposobnosti. Neću ulaziti u spoilere, ali film posuđuje iz stripova 70-ih, rat između Krija i Skralova, miješa sa modernim pričama i adaptira za Cinematic Universe. Većina likova i vanzemaljskih vrsta je zapravo prilično vjerno prikazana, dok ima nekih bitnih izmjena. Film pokriva rupu u ukupnom kontinuitetu Marvel Cinematic Universe-a i objašnjava i povezuje neke stvari koje smo vidjeli u prethodnim filmovima i koje ćemo vjerojatno vidjeti u budućim, što zapravo vrlo cijenim. Po sitnicama poput otkrivanja odakle potječe naziv Avengers Initiative i drugih manjih trenutaka, više cijenim scenariste i režisere i vidim da im je stalo do filma koje grade, kao i cijelog univerzuma. Efekti u filmu su izvrsni, pogotovo efekt pomlađivanja Nicka Furya, odnosno Furya kako je tada bio poznat, te Phila Coulsona kojeg je bilo izvrsno vidjeti bar na kratko, no koliko god se trudili, mislim da CGI mačka nikad neće izgledati kao prava mačka. Istina, u ovom slučaju CGI možda i nije zapravo loš, s obzirom da je ova mačka u filmu niti nije prava mačka. Glumci su po mojem mišljenju jako dobro odradili svoj posao. Da, uključujući i Brie Larson. Nisam uopće dobio dojam da se ne trudi ili glumi drveno, mislim da je prikazala Lee Carroll točno onako kako su scenaristi i režiseri zamislili. Ona glumi vojnika ispravnog mozga tijekom rata i bivšeg tekstnog pilota i jednostavno ne mogu zamisliti kako je trebalo drugačije odglumiti taj lik. Od glumaca mislim da je potrebno dodatno spomenuti i Talosa, vođu Skralova, odnosno glumca Bena Mendelsona koji je genijalno odglumio svoj lik, ali neću ništa detaljnije reći jer to vodi u spoiler vode. Humor je stalno prisutan i izvrsno funkcionira tijekom cijelog filma, a u nekoliko trenutaka zahvaljujući reakcijama likova me poprilično nasmijao. Soundtrack je zabavan, ipak su to 90-te, nije se moglo drugo ni očekivati. Kritika koju sam često vidio je u vezi zadnje trećine filma i akcije koju je teško pratiti, ali meni nije jasno jesu li to ljudi gledali 3D verziju pa nisu mogli dobro razaznati što se događa, pošto su 3D filmovi onako nešto tamniji i ponekad je definitivno teže pratiti što se događa na ekranu, ali ja sam bez ikakvih problema pratio svu akciju, nisam primijetio nikakve brze ili teško shvatljive kadrove. Zapravo zadnja trećina filma mi je čak bolja od prve dvije. Što se negativnih stvari tiče, po meni nema ih puno, možda par neobičnih reakcija likova u nekim trenucima, ali ovo je film prema stripu smješten u univerzum u kojem postoje vanzemaljci, čudovišta, superjunaci itd. te nije niti čudno da će normalni ljudi reagirati drugačije od nas na neke stvari. Glavni preokret filma je dosta predvidljiv za one koji su gledali prethodne filmove i serije, ali neki manji preokreti nisu. Ukratko, film je zabavan, smiješan i priča je zanimljiva. Nemojte čitati kritike i kontroverze koje prate film, jednostavno ga pogledajte ako vas imalo zanima i procijenite sami. Ako su vam se svidjeli prethodni filmovi iz Marvel Cinematic Universe-a, svidjet će vam se i ovaj. Iduće pojavljivanje kapetanice će biti u Avengers Endgame filmu i baš me zanima što će napraviti s njezinim likom tamo.